Što se tiče uspjeha u mome sustavu, biti uspješan imaju dva velika faktora. Ja ti to zovem ability and visibility. I imaš u mome sustavu dosta agenata koji nemaju pojma, ne odgovaraju na mailove, možeš i ti izaznuti procjenu, ali svi znaju za njih ili su iz bogate familije, simo tamo. Ako imaš taj visibility, možeš biti jako uspješan iako ništa ne znaš. A što se tiče toga ability, možeš i tu dosta stvari zeznuti. Čine se jako jednostavne, ali ima tu strašno puno malih stvari. Kad meni da vlasnik ključ za kuću, ja uvijek odmah testiram taj ključ, kad ga stavim u kutiju, da kad bude prvo pokazivanje me nazove agent, ne možemo ući u kuću. Ili pripremim sve papire za tu zgradu u taj sustav, tako da kada gledaju kupci, oni imaju sve papire. Komunikacija je isto dosta važna, dosta agenata jako slabo komunicira. Tamo ako želiš biti uspješan, ja i ovaj dečko šta radi, za mene mi pokušavamo sve mailove i SMS-e odgovoriti u roku 4 sata. To znači ako dođe poruka ili mail subotom u 3, mi odgovaramo subotom do 7, ili to tamo ljudi očekivaju i tu ljudi znaju zeznuti stvari da nemaju tu komunikaciju, ali ima i tu isto iskustva, isto recimo kada kupci naprave inspekciju i pitaju za spustiti cijenu, a imam toliko iskustva u tom poslu, ja odmah znam ako oni pitaju za spustiti cijenu 20.000, je li to razumno, nije to razumno. Sustav je sređen, ali taj ability je važan, ali ako i nisi sposoban, pošto je sustav toliko sređen, još uvijek možeš biti uspješan ako si jako visible, ako imaš veze, pošto je sustav sređen, možeš i proći bez da nisi sposoban.